neprevaziđena. 20 godina je prošlo u tragične pogibije hrvatske glumice Ene Begović. Na dana kada je Begović preminula, njena ćerkica imala samo 40 dana, a 20 godina kasnije izrasla je u prelepu devojku koja je po rečima mnogih neodoljivo liči na svoju majku. Lana Radeljak se danas na Facebooku prisjetila svoje majke i objavila Eninu retku fotografiju s porugu za uvek si tu, ali je fotografiju zaključala za objavljivanje. Ovako danas izgleda Lana na fotografiji koju je podelio njen otac. Lana je 20. rođendan proslavila 1. jula. Budući da su joj profil na društvenim mrežama zatvoreni, izgleda da ne voli javno eksponiranje. Ćerka Ene Begović, Josipa Dikana, studira u Milanu na jednom prestižnom univerzitetu. Njen ponosni otac povremeno objavljuje njene slike na Instagramu i Facebooku. Ena Begović je rođena u Splitu 16. juna 60. godine i bila je jedna od najljepših i najtalentovanijih glumica Jugoslavije. Poginula je u saobraćajnoj nesreći na Braču 15. avgusta 2000. godine. U nastavku pogledajte fotografiju njene ćerke.